Nakon što je uspešno realizovan projekat čiji je cilj bio zaštita kulturnog nasljeđa Banata, Kikinda i Zapadni univerzitet iz Timišvara počeli su još jedan koji će spojiti lokalno kulturno nasljeđe i turizam. Realizacija projekta počela je pre 3 nedelje i trajeće 18 meseci. Nosilac je Zapadni univerzitet iz Timišvara, a finansira se sredstvima IPA programa prekogranične saradnje Rumunija-Srbija. Jedan od glavnih ciljeva je stvaranje IT platforme koja će putem interneta omogućiti na jednom mestu sve podatke o kulturnom nasleđu i turističkoj ponudi Banata, istakao je Petru Štefa, profesor doktor ekonomije na Zapadnom univerzitetu i menadžer projekta. A s druge strane, promovisanje turističkih proizvoda nematerijalnog nasljedstva koje su u vezi sa materijalnim nasljedstvom. Meta grupa nam je ambiciozna, sačinjavaju ga istraživači, preduzetnici i članovi lokalnih proizvođača, predstavnici lokalnih vlasti, predstavnici udruženja žena, turisti i dobrovoljci. Nematerijalno kulturno nasljeđe treba sačuvati, ali ga i iskoristiti u komercijalne svrhe u okviru jedinstvene turističke ponude. To će podrazumevati jedan široki krug angažovanih iz oblasti ugostiteljstva, turizma, zanatstva, jer svi mi zajedno zapravo treba da budemo oni koji će formirati taj turistički proizvod, da ono što imamo, po čemu smo već poznati, plasiramo, budemo još poznati, a svakako da preko Zapadnog univerziteta iz Temišvara imamo veliku mogućnost da to i učinimo. Otuda je i najveći kvalitet ovog projekta, on je nastavak jednog prethodno realizovanog, ta saradnja je bila i do sada vrlo uspešna i iskreno se nadam da će ona nastaviti istim putem, istom dinamikom kako je to bilo i u prethodnom vremenu. Uloga Narodnog muzeja u Kikindi biće istraživanje nematerijalnog nasleđa. Knjiga recepata koja je planirana da se publikuje će biti zapravo rezultat jednog, da kažem, malo dužeg istraživanja o tradicionalnoj hrani Banata. Mi smo pre 3 godine radili jedan sličan projekat, ali samo za našu teritoriju, za teritoriju našeg Banata, koje je finansiralo Ministarstvo kulture, i zapravo ćemo sad dopuniti ovo istraživanje, malo proširiti našu teritoriju i dodati Rumunsku, jer nekako mislimo da treba sačuvati te neke stare recepte, ali da kažemo, oni više ne postoje ili se jako retko sad već koriste, ali da treba da ih sačuvamo od zaborava, i to jeste glavni proizvod, dakle glavno učešće Narodnog muzeja, ono što nama zapravo jeste jako važno. U okviru projekta planirano je 10 radionica čija tema će biti razvoj preduzetničkih i turističkih potencijala, potom štampanje publikacije Banat na 10 načina, izrada godišnjeg kalendara etnomanifestacija. Vrednost projekta je 345.000 evra, od čega je za grad Kikindu i Narodni muzej predviđeno oko 42.000 evra.